Mi prvo smatramo da treba prekinuti pregovore dok se ne realizuje obećana zajednica srpskih opština. I dok se od strane Evropske unije ne garantuje da je poništena odluka ove otpadničke vlade u Prištini da se otme srpska državna imovina. I ključni zahtev da se pregovarački proces vrati u Ujedinjene nacije.